Dobar dan, ja sam Stojmir Kolarević, viši naučni saradnik Odjeljenja za hidroekologiju i zaštitu voda. Moja tema je epidemiološki značaj detekcije RNK virusa SARS-CoV-2 u rijekama kao krajnjim recipijentima otpadnih voda u Srbiji. Danas ću pričati o jednom aspektu COVID-19 koji je u medijima kod nas prošao prilično nezapaženo, iako se ovoj temi širom svijeta pridaje prilično veliki značaj. U pitanju je razvoj ranog sistema upozoravanja na prisustvo virusa u populaciji na osnovu prisustva RNK koronavirusa u otpadnim vodama. Naime, na samom početku pandemije je utvrđeno da je RNK koronavirusa prisutno u fecesu obolelih. Šta više, RNK se može detektovati u fecesu pre manifestacije prvih simptoma bolesti, kao i kod zaraženih koji ne ispoljavaju simptome. Rana detekcija bi omogućila izolaciju određenih okruga, opština ili kolektiva, što bi bilo od izuzetnog zdravstvenog i socioekonomskog značaja. Prvi rezultati se pojavljuju na samom početku pandemije, kada je istraživačka grupa iz Holandije razvila protokol za detekciju i kvantifikaciju RNK koronavirusa u otpadnim vodama. Protokol je baziran na qPCR metodi, a cijeni su regioni N1, N2 i N3 N gena koji kodira protein nukleokapsida i E gena koji kodira protein omotača. Zanimljiv je primjer grad Amersfoort, gdje su fragmenti virusne RNK detektovani u otpadnoj vodi 6 dana pre zvaničnog prvog zvaničnog kliničkog slučaja u ovom gradu. U aprilu 2020. godine udruženje Norman organizuje studiju koja će se baviti detekcijom SARS-CoV-2 u otpadnim i površinskim vodama. U ovoj studiji učestvuju brojne institucije iz Evrope, uključujući i IPIS. Najveća prednost studije se ogleda u uporedivosti rezultata, pošto je dogovoreno da svi učesnici u studiji koriste protokol koji je razvio KBR institut iz Holandije. Također Norman uspostavlja platformu, odnosno Norman SARS-CoV-2 InSewage Database za skladištenje i razmjenu podataka kao i za povezivanje istraživačkih grupa koje se bave ovom tematikom. Međutim, Norman nije jedina asocijacija koja se bavi ovim istraživanjem. Dakle, na ovoj mapi sa sajta COVID-19 PUPS možete vidjeti da čak 256 univerziteta iz 54 zemlje rade nadzor koronavirusa u otpadnim vodama na čak 2216 lokacija, uključujući i Beograd. Brojne publikacije koje su izašle tokom prošle godine potvrđuju da se nadzorom otpadnih voda virus u populaciji može detektovati nekoliko dana pre kliničkih slučajeva i ne samo to, moguće je i praćenje varijanti koje cirkulišu u populaciji primjenom sekvenciranja, a pojavom različitih varijanti kao što su južnoafrička, brazilska ili britanska, radi se na razvoj metodologije za bržu detekciju varijanti koje cirkulišu u populaciji. U martu 2021. Evropska komisija daje preporuku o nadzoru koronavirusa u otpadnim vodama. Ideja je da se do oktobra tekuće godine ovaj tip nadzora uvede u svim članicama Evropske unije, u svim gradovima koji imaju preko 150.000 stanovnika, a dokument daje i smjernice za frekvenciju uzorkovanja, metodu izolacije i kvantifikacije virusa. Rezultati dosadašnjih istraživanja su pokazali da je virus prisutan u influentima postrojenja za preradu otpadnih voda, ali rijetko kad se nalazi u efluentima i ako je to slučaj, onda je obično samo sekundarna prerada otpadnih voda u pitanju. Do sada virus je u površinskim vodama detektovan samo u nekoliko slučajeva. To je bio slučaj u Ekvadoru prilikom ispuštanja neprerađenih otpadnih voda u površinske vodotokove, kao i u Milanu prilikom ispuštanja delimično prerađenih otpadnih voda u površinske vodotokove. U pitanju su fragmenti RNK koronavirusa i za sada nema prave potvrde o infektivnosti virusa iz otpadnih ili iz površinskih voda. Srbija, nažalost, spada u zemlje koje nisu u potpunosti uvele sisteme za preradu otpadnih voda. U Srbiji se prema podacima iz 2017. godine prerađuje manje od 13% otpadnih voda i uticaj tih neprerađenih otpadnih voda na recipijente
sa mikrobiološkog aspekta je evidentan. Naše istraživanja koje smo radili na nivou Dunav pokazuju da je mikrobiološki kvalitet vode Dunava u Srbiji lošiji u poređenju sa drugim podunavskim zemljama. Grad Beograd kao jedno od najvećih naselja na samoj rijeci Dunav je identifikovan kao jedno od žarišta zagađenja. U Beogradu se otpadne vode ispuštaju neprerađene u Savu i Dunav na preko 28 glavnih ispusta i preko brojnih manjih ispusta. Ovdje možete vidjeti satelitske snimke preuzete sa Google mapa od tih glavnih ispusta. Možete prepoznati ispusti za Sajma, Sava promenada, Park Ušće. Također, iako grad posjeduje kanalizacionu infrastrukturu, manji vodotokovi prisutni u gradu se koriste za ispuštanje otpadnih voda. Primjer je recimo Mirjevski potok koji se uliva u Rukavac u Višnjici i upravo su ove tačke bile polazna osnova za naše istraživanje. Naime, nas je zanimalo da li se virus može detektovati u površinskim vodama i obzir smo uzeli scenario visoke emisije virusa. Naime, u 2020. godini u Srbiji smo imali tri talasa COVID-19, treći talas je bio najintenzivniji u smislu broja zaraženih, u smislu broja umrlih. Talas je počeo u oktobru 2020. i završio se u januaru 2021. godine, a pik talasa je dostignut negdje početkom decembra. Upravo tad smo radili ovo istraživanje. Uzorci sa tri lokaliteta su analizirani, dakle to je lokalitet Višnjica koji je pod utjecajem čak tri velika ispusta otpadnih voda. U istraživanju smo uključili jedan lokalitet uzvodno od grada i jedan lokalitet nizvodno od grada kao kontrolne tačke. Koristili smo protokol koji su razvile kolege sa instituta KVR iz Holandije. Protokol ima nekoliko koraka. Prvi korak je izdvajanje suspendovanih čestica iz uzorka centrifugiranjem, potom koncentrisanje virusne RNK iz supernatanta korišćenjem Amicon Ultra 15 filtera. Sledi ekstrakcija RNK primjenom navedenog kita. Reverzna transkripcija, umnožavanje i kvantifikacije pomoću qPCR metode, kao i potvrda umnoženih regiona sekvenciranjem. Umnožavani su N1, N2 i E region. Ovdje su predstavljeni rezultati istraživanja, odnosno pregled rezultata. Samo N2 region se mogao kvantifikovati, N1 i E su bili iznad praga detekcije, ali ne i kvantifikacije. Koncentracija N2 regiona na lokalitetu u Višnjici koji je pod utjecajem otpadnih voda je odgovarala koncentraciji koja je zabeležena u drugim studijama koje se bave neprerađenom otpadnom vodom i virus nije detektovan ni na lokalitetu uzvodno ni na lokalitetu nizvodno od grada. Na treći talas se odmah nadovezao i četvrti talas i mi smo nastavili ovo istraživanje s tim da smo povećali frekvencu samog uzorkovanja, trenutno uzorkujemo 2 puta sedmično. Radimo na ispitivanju praga osjetljivosti samog pristupa na osnovu epidemijskih podataka, a također fokus je stavljen na praćenje standardnih mikrobioloških indikatora zagađenja kao i molekularnih markera specifičnih za fekalno zagađenje antropogenog porijekla kako bismo mogli raditi normalizaciju podataka, kako bismo mogli ukloniti uticaj hidroloških i meteoroloških parametara na sam pristup detekcije koronavirusa. Uzorci se dalje analiziraju, u narednih mjesec do dva mjeseca ćemo imati kompleksni set podataka. I toliko za sada o ovoj temi, hvala vam na pažnji. Ja bih za kraj hteo da se zahvalim i svim partnerskim institucijama koje zajedno sa nama učestvuju u ovom istraživanju, to je Institut za multidisciplinarna istraživanja, Građevinski fakultet, Institut Jaroslav Černi, kao i nekoliko institucija iz inostranstva, to su Wessling iz Mađarske, Asocijacija Norman,
tehnički medicinski Karl Einsteiner univerzitet iz Austrije. Hvala vam još jednom na pažnju.